Kao što ste rekli, Lorist će se održati od 2. do 6. oktobra, zemlja partner Mađarska i generalni sponsor Generali osiguranja. Šta ćete sve promovisati ove godine? Međunarodni sajmovi Lorist praktično promovišu sve ono što ima veze sa lovom, ribolovom, turizmom, sportom i ekologijom u našoj zemlji. Ujedno predstavljaju i centralno mesto za okupljanje stručne publike koja dolazi iz celog regiona. Ako pričamo o međunarodnim sajmovima lova i ribolova, onda možemo kažemo da je praktično lovačka sezona pred nama i samo što nije počela, a naši izlagači će biti svi veliki distributeri lovačke opreme i pribora, kao i lovačkog i sportskog naoružanja i najavljaju popuste koji će biti do 20%. Među njima izlagačima u hali 1 Novosadskog sajma biće i domaći proizvođači oružja. To su Krušik koji nam se vraća posle dužeg perioda na Novosadski sajam i Zastava, tako da oni uvek imaju u Zastavi povoljnije cene kada izlaze na sajmove. Prošle godine su tu bile fabričke cene, kako će biti ove godine vidjet. Ako smo u temi lova, onda ćemo naravno spomenuti nacionalnu izložbu lovačkih trofeja koju organizujemo u saradnji s Lovačkim savezom Srbije. Uz to, Mađarska jeste zemlja partner i oni će 2021. godine organizovati svetsku izložbu trofeja. Tim povodom će u auli napraviti izložbu trofeja kojom će najaviti tu izložbu koja će biti održana u Budimpešti za dve godine. Ako pričamo o turizmu, sve ono što jeste turistička ponuda naše zemlje biće na sajmu turizma u Hali Master. Inače, sajam turizma traje od 3. do 5. jeste u okviru Lorista, ali malo kraće traje u odnosu na lov, ribolov i ekologiju. I na sajmu turizma će biti više od 40 turističkih organizacija koje dolaze iz naše zemlje, naravno uključujući i turističku organizaciju Srbije, Vojvodine, Novog Sada. Biće tu i turistička organizacija Zrenjanina predstavljena kod nas u Hali Master. S druge strane, biće konkretni turistički aranžmani koji će ponuditi agencije koje su članice JUTE, to je Nacionalna asocijacija turističkih agencija u našoj zemlji. S druge strane, tu su i receptivne agencije koje će ponuditi i prvi put ćemo imati individualne ponuđače, odnosno ponuđači individualnih aranžmana. To je nova organizacija, zovu se Serbia Adventures, su vrlo atraktivni posljednjih nekoliko godina za sve turiste koji su iz naše zemlje usmereni ka severu. S druge strane, Hrvatska će sve parkove prirode predstaviti, tu će biti nacionalni parkovi Srbije, zatim slovenačke terme dolaze, Crna Gora će imati nacionalnu izložbu koja će biti u Hali Master i kada kažemo Crna Gora, mi svi mislimo na more. Crna Gora ima savršena skijališta koja će promovisati tokom sajma turizma od 3. do 5. na Novosadskom sajmu i puno je tu drugih izlagača iz drugih zemalja koji dolaze i nude turističku ponudu njihovih zemalja. Sve ukupno je 20 zemalja koja će nastupiti na sajmu turizma i previše je to da bih ja sad njih sve decidno navodila, ali možemo, na primjer, da izdvojimo da će biti onih učesnika koji dolaze u stručnu posetu. Paralelno, dok traje naš sajam turizma, u Privrednoj komori Vojvodine se održava i Skupština evropskih regija. Između ostalih, tu će biti privredne delegacije koje deluju u oblasti turizma. One će također imati B2B sastanke sa našim izlagačima i konačno tu su i penzioneri koji nisu zanemarljiva grupa, kao i predsjednika sindikata koji će imati poslovne sastanke i dogovarati konkretne aranžmane za svoje članove. U nekoj najavi smo pomenuli da se održava paralelno sajam ekologije, kao i sajam sporta. Sajam ekologije će biti smešten u auli na otvorenom prostoru. Da, bit će tu onog što su navikli posetioci kad dolaze na sajam da kupe nekog lekovitog bilja, preparata koji su napravljeni na prirodnoj bazi, sve u skladu sa ekološkim normama. Međutim, ove godine je akcenat na separaciji otpada i zaštiti voda. Između ostalog, pokrajinska vlada učestvuje sa svoja 4 sekretarijata. Naravno, temu sajma ekologije prati pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine. Oni će promovisati akcije i mere koje trenutno sprovode, bit će na samom sajmu obrađene kroz stručne skupove teme koje su trenutno najaktuelnije. Ako pričamo o sajmu sporta, ove godine, kao i prethodnih, sajam sporta organizujemo pod pokroviteljstvom grada Novog Sada. Akcenat je na školskom sportu i okretanju školske dece upravo sportu kao jednom od vrlo rado i posvećenih
zaštićenih aktivnosti i po novosadskim školama, a s druge strane tu će biti naravno i vrhunski sportisti koji će biti naši gosti, bit će organizovan takmičenja kako u basketu 3x3, tako će biti i u malom fudbalu. Po čemu će se ovogodišnji Lorist izdvojiti od nekih prethodnih? Između ostalog, izdvojit će se i po takmičenju u preplanskom jahanju koje je ove godine svetskog renomea. To znači da smo mi na kalendaru FEI-a, koja je svetska međunarodna konjička organizacija, zabeleženi kao konjičko takmičenje koje je međunarodno i koje se održava pod njihovim pokroviteljstvom. Naravno, sve ovo radimo u saradnji sa Savezom za konjički sport Srbije i konjičkim centrom Novosadski sajam, koji se između ostalog i nalazi na našem sajmištu. Što se tiče cena ulaznica, jesu li one standardne i imali nekih pogodnosti za određene ciljne grupe? S obzirom na to da ulaznice nismo menjali nekoliko godina unazad, i dalje je pojedinačna ulaznica 300 dinara. Za sve one koji dolaze u kolektivnim posetama, to mogu da budu preduzeća, udruženja, asocijacije, jer morate voditi računa da imate i lovačka udruženja i ribolovačka. I s druge strane, tu su i đaci i studenti. Za sve njih kolektivna ulaznica je 200 dinara i to podrazumeva da u grupi ne bude manje od 15 ljudi. Za penzionere je takođe 200 dinara, za decu od 7 do 12 godina je 200 dinara, s tim što deca do 7 godina ne plaćaju ulaz. Međutim, kako bismo omogućili što većem broju građana da posede međunarodne sajmove Lorist, mi imamo porodični dan, on će biti u petak, 4. oktobra, a to podrazumeva da roditelji kupovinom ulaznice za 300 dinara mogu da uđu sa decom, bez obzira na to da li imaju jedno, dvoje, troje ili četvoro dece, i cijela porodična sajma onda ulazi za 300 dinara. Radno vreme sajma je od 10 do 19 časova.